Može li čitav svet mirno da spava dok se u tišini, iza zatvorenih vrata velikih prestolnica, kroje planovi koji menjaju mapu bezbednosti kakvu poznajemo, dok običan narod gleda svoja posla, u vojnim skladištima i tajnim energetskim čvorištima donose se odluke koje direktno utiču na sudbinu miliona ljudi. Velike sile se više ne kriju. Trka u naoružanju je zvanično počela, a male države na vetrometini istorije moraju hitno da odluče kom će se carstvu privoleti i koliko su spremne da plate sopstvenu bezbednost. Upravo se na jednom mestu prelomila sva napetost modernog doba, a to mesto je Ankara, gdje su se okupili lideri 32 države članice NATO alijanse na svom redovnom godišnjem samitu. Ono što je trebalo da bude protokolarni skup pretvorilo se u poprište ozbiljnih geopolitičkih potresa, diplomatskih igara, ali i otvorenih pretnji koje su stigle sa Balkana i odjeknule širom Evrope. I tu dolazimo do ključne stvari koja je podigla neviđenu uzbunu i potpuno poremetila planirani tok samita u Turskoj. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović izašao pred novinare i javno, bez uvijanja, otvorio pitanje naoružavanja Srbije. Milanović je prst u oko alijansi stavio tvrdnjom da Srbija posjeduje rakete dugog dometa i to 100 kilometara u dubinu, zbog čega, kako je naglasio, i Hrvatska mora hitno da se opremi nečim sličnim. On je otvoreno rekao da je njegova dužnost bila da pred svim saveznicima otvori ovu temu, dodajući da mu je čudna trenutna politika naoružavanja Beograda. Postavio je javno pitanja koja su mnoge ostavile bez teksta, koja je uopšte procena pretnje na Balkanu i kako će to nabavljeno oružje iz Srbije na kraju biti iskorišćeno. Posebno je apostrofirao da Srbija ima izraelske dalekometne rakete sa dometom od nekoliko stotina kilometara, naglašavajući da su ti isti Izraelci istovremeno strateški partneri Hrvatske. Ali ovdje priča nestaje, već postaje još dramatičnija. Milanović se nije zaustavio samo na tome, već je napomenuo da su te hipersonične rakete samo jedan segment, da od odbrambenih sistema i naoružanja u Srbiji ima još mnogo toga i da će se Hrvatska kao država morati na neki način tome suprotstaviti. Ali kako? Tako što će se, prema njegovim rečima, hitno opremiti sličnim vojnim arsenalom. Zanimljivo je da je hrvatski predsjednik iskoristio ovu veliku međunarodnu scenu da se posredno obračuna i sa sopstvenom vladom u Zagrebu. Kako se navodi, on je oštro kritikovao politiku naoružavanja Hrvatskog ministarstva odbrane, kojim rukovodi ministar Ivan Anušić, pokazujući da unutar same Hrvatske bukti ozbiljan politički rat oko toga kako zemlja treba da se brani i troši vojni budžet. Zato je važno razumeti šta se dešavalo u pozadini ovog balkanskog verbalnog rata na turskom tlu. Dok je Milanović dizao uzbunu na plenarnim sastancima, u tursku prestolnicu su potpuno odvojeno stigli ključni ljudi hrvatske vlade. Naime, predsjednik Milanović je u Ankaru sleteo zvaničnim vladinim avionom, dok su ministar odbrane Ivan Anušić i ministar spoljnih poslova Gordan Grlić Radman na samit stigli komercijalnim letom. Kada su novinari upitali Anušića zašto nisu putovali zajedno, on je odgovorio prilično banalno, da u vladinom vazduhoplovu jednostavno nije bilo dovoljno mesta. Međutim, odmah je postalo jasno da je u pitanju duboki politički jaz, jer je Anušić pred novinarima javno priznao da hrvatska delegacija uopšte nije utvrdila zajedničke stavove sa kojima će nastupiti na samitu. Dalje, ministar odbrane Ivan Anušić je izneo teške reči na račun sopstvenog predsjednika, rekavši da hrvatska vlada teško može da usaglasi svoja prozapadna i proevropska stajališta sa politikom Zorana Milanovića, koja je, kako tvrdi, dijametralno suprotna. Anušić je otvoreno optužio Milanovića da ne podržava saveznike unutar NATO-a, da ne podržava odbranu, nezavisnost i slobodu Ukrajine, te da to nisu samo nijanse, već dve potpuno različite politike koje se ne mogu koordinisati.
Ministar je čak priznao da uopšte nije bio upoznat sa onim što će predsjednik Milanović govoriti na glavnom sastanku čelnika država članica. U tom trenutku postavlja se pitanje, ako se unutar jedne male članice vodi ovakav rat, kako onda funkcioniše cela mašinerija NATO alijanse? Odgovor leži u zvaničnim projektima koji se paralelno odvijaju. Dok Milanović kritikuje vojni vrh, ministar Anušić je na marginama samita potpisao učešće Hrvatske u velikom zajedničkom NATO projektu nabavke transportnih aviona u koaliciji sa još 7 savezničkih država. Riječ je o projektu visoke vidljivosti za brzi vazdušni transport trupa, gdje se predviđa nabavka velikih transportnih aviona Airbus A440. Prema riječima ministra Anušića, Hrvatska do 2030. godine neće imati nikakvih financijskih obaveza ni troškova, a nakon te godine će se definisati učešće, što znači da Hrvatska neće posjedovati te avione, već će ih po potrebi rentati od partnera i tako ispuniti obaveze iz detaljnog plana razvoja sopstvenih oružanih snaga. Međutim, ovaj hrvatski dogovor je samo kap u moru na forumu odbrambene industrije NATO-a, koji je održan neposredno pre glavnog samita, a na kojem je objavljen niz projekata vrednih više desetina milijardi evra. Slušajte ovo. Na tom forumu je potvrđen ogroman ugovor sa švedskom kompanijom Saab za potpunu zamenu NATO-ve flote izviđačkih aviona AWACS, koja je do sada proizvodio američki gigant Boeing. Naručeno je 10 naprednih aviona Global Eye, čija se tačna vrijednost drži u tajnosti, iako je zamena ove flote najavljena još u novembru 2023. godine. Pored toga, kompanija Airbus je osigurala ugovor za isporuku 10. po redu vojnog transportnog aviona i aviona za dopunu goriva u vazduhu modela A330 MRTT, čime se alijansa približava svom konačnom cilju od ukupno 12 ovakvih letelica. Dalje, prema medijskim navodima, generalni sekretar NATO pakta Mark Rutte zvanično je objavio da će saveznici u narednih 5 godina uložiti više od 40 milijardi dolara isključivo u sisteme za odbranu od dronova. Sve se to dešava u senci velikih debata o tome ko zapravo plaća račune za zajedničku bezbednost. Samit u Ankari ostaje duboko obeležen pritiskom iz Vašingtona oko odbrambene potrošnje. Svi se sećaju prošlogodišnjeg skupa u Hagu, gdje su se 32 članice svečano obavezale da će do 2035. godine trošiti čak 5% sopstvenog BDP-a na odbranu, od čega 3,5% mora ići na takozvanu tvrdu odbrambenu potrošnju, odnosno kupovinu teškog naoružanja, dok preostalih 1,5% ide u infrastrukturu. I baš tu nastaje problem koji unosi veliku nervozu među evropske lidere. Unutar alijanse, prema informacijama koje se pominju među neimenovanim zvaničnicima, postoji ozbiljan strah od takozvanog pristupa hokejaškog štapa. Naime, mnoge evropske zemlje zbog nategnutih javnih financija planiraju da odlažu velika ulaganja u vojsku sve do perioda od 2034. do 2035. godine, a onda da naglo potroše milijarde kako bi veštački ispunile zadati cilj. To je izazvalo bes američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji je poznat kao čvrst i determinisan trgovac oružjem koji bez kompromisa zastupa interese SAD-a. Trump je par dana pre samita javno poručio da je smešno da Amerika nastavlja ovim jednostranim putem i objavio grafikone koji jasno pokazuju da Washington troši daleko više na vojsku nego bilo koji evropski saveznik pojedinačno. Dalje, kako se navodi, generalni sekretar Mark Rutte uložio je maksimalne diplomatske napore da smiri Trumpa, ističući da ostali saveznici već ulažu oko 4% BDP-a u odbranu i bezbednost, i to najčešće kupujući opremu proizvedenu upravo u Americi, čime su na putu da izjednače potrošnju sa SAD-om. Sa druge strane, analitičari poput Oane Lungescu
bivše portparolke NATO-a, koja je sada saradnica Kraljevskog instituta Ujedinjenih službi za studije odbrane i bezbednosti, skraćeno Rusiji, smatrali su da će samit ipak proteći konstruktivno. Prema njenim procenama, diplomate su se nadale da će se duh Evijana, odnosno pozitivna atmosfera sa nedavnog sastanka G7 u Francuskoj, preneti i u Ankaru. Lungescu je ukazala i na to da bi lični odnos između Trumpa i Rutea i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana mogli da održe samit na pravom koloseku, jer Trump, uprkos kritikama, sigurno ne bi želeo da samit propadne i da Erdogan izgubi obraz na domaćem terenu. Ipak, iza kulisa se ozbiljno razgovara o smanjenju prisustva američkih trupa u Europi, koji trenutno ima oko 80.000. Washington planira, kako se navodi, preraspodelu svojih strateških sredstava i ljudstva prema Aziji. Američki ministar odbrane Pete Hegseth najavio je još u maju da će sprovesti 6-mesečnu reviziju vojnog prisustva na europskom tlu. Vrhovni vojni komandant NATO-a u Europi Aleksus Grinkević izjavio je da su evropski saveznici u velikoj meri već pojačali napore da popune te praznine u kapacitetima koje ostaju iza Amerikanaca, iako nacrt deklaracije iz Ankare eksplicitno pominje član 5 o međusobnoj odbrani, u mnogim evropskim prestolnicama i dalje tinja potmuli strah od toga kako bi alijansa reagovala ako bi Rusija u narednim godinama odlučila da realno testira te granice, s obzirom na to da je Moskva u samoj deklaraciji zvanično opisana kao dugoročna prijetnja evroatlantskoj bezbednosti. Dalje, prema navodima pojedinih medija, deklaracija iz Ankare donosi obećanje o pomoći Ukrajini u iznosu od 70 milijardi evra za 2026. godinu, kao i ekvivalentan iznos za sljedeću godinu. Ipak, prema dostupnim informacijama, ovo treba uzeti s oprezom, jer u tom iznosu nema mnogo svežeg novca. Sjedinjene Američke Države neće dati direktan financijski doprinos za ovaj paket, a čak 30 milijardi dolazi od ranije dogovorenog kredita Europske unije Ukrajini. Ukrajinska ambasadorka pri NATO-u Aljona Hetmančuk izjavila je novinarima da se Kijev nada da će zvanično unošenje ovih brojki u deklaraciju naterati saveznike da barem ispune ono što su već obećali i da će to generisati dodatna sredstva. Istovremeno, ukrajinske kompanije su bile izuzetno aktivne u Ankari, tražeći licencu za proizvodnju raketa Patriot na svojoj teritoriji. Jedan visoki zvaničnik NATO-a je rekao za Radio Slobodna Evropa i otkrio da bi Kijev uskoro mogao da proizvede sopstvenu domaću verziju naprednog presretača Patriot PAK-2, i to za manje od godinu dana, što u alijansi svesrdno pozdravljaju. Na kraju ovog dramatičnog dvodnevnog zasedanja ostalo je otvoreno i jedno sasvim praktično pitanje: gdje će se i kada održati sljedeći samit? Iako je ranije u Haškoj deklaraciji bilo navedeno da će Albanija biti sljedeći domaćin nakon Turske, u zvaničnom nacrtu iz Ankare lokacije i datum su izostavljeni. Razlog za to je prilično neprijatan za Tiranu. Unutar NATO-a su se pojavile ozbiljne sumnje da zemlja koja troši manje od 2% BDP-a, a na odbranu uopšte ne treba da dobija čast da organizuje ovako važan skup. Albanija sada podhitno pokušava da usvoji novi vojni budžet, koji bi potrošnju podigao na 2,6%, ali konačna odluka o domaćinstvu odložena je za kraj godine. Uporedo s tim, među članicama se vodi debata da li se uopšte treba sastajati svake godine ili se treba vratiti starom sistemu održavanja samita na svake 2 godine, jer se mnogi žale da održavanje skupova u jeku rata troši previše resursa, a donosi premalo konkretnih političkih rezultata na godišnjem nivou. Geopolitičke karte se ponovo mešaju, a Balkan, po ko zna koji put, postaje tačka preko koje se prelamaju interesi velikih sila. Dok se u Ankari zvanično raspravljalo o milijardama, avionima i globalnim prijetnjama, izjave o raketama dugog dometa u komšiluku ostavili su javnost u regionu
u stanju duboke neizvesnosti. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je uzbuna koju je podigao hrvatski predsjednik Zoran Milanović oko naoružavanja Srbije opravdan strah ili u pitanju samo prolazna politička igra za unutrašnju upotrebu u Hrvatskoj? Kako gledate na pritisak Donalda Trumpa da Europa plaća više za sopstvenu odbranu i mislite li da male države na Balkanu mogu ostati neutralne u ovakvom globalnom poretku? Napišite svoje mišljenje i procjenu u komentarima ispod videa. Podelite ovaj materijal sa prijateljima i ne zaboravite da se prijavite na kanal kako biste pratili naše sljedeće analize. Svako dobro ljudi!